U Moskvi se sastali Vladimir Putin i Milorad Dodik. Zabrana izvoza proizvoda od drveta iz BiH produžena do kraja oktobra. Hoće li konačno biti ukinute akcize na gorivo u Bosni i Hercegovini? U Republici Srpskoj počela isplata 750 maraka za roditelje sa četvero i više djece. Sutra oblačno uz slabu kišu.